U nastavku Super lige u rukometu igrači Spartaka dočekuju Crvenu zvezdu. Domaći tim očekuje jedan težak meč, ali nada se povoljnom rezultatu iz ovog meča. Jedan i drugi tim imaju isti broj bodova, tako da se očekuje velika borba na terenu oba tima. Poznato je da subotički tim u novu prvenstvenu sezonu ušao u podmlađenom sastavu, ali želja za dokazivanjem kod momaka je i tekako prisutna. Zadovoljan sam naravno sa kako su protekle pripreme, komplet. Zadovoljan sam sa ove dvije utakmice protiv Pančeva i protiv Šamota. Očekujem da ćemo protiv Zvijezde pokazati su najboljem svijetlu i da ćemo, nadam se, ostvariti pobjedu. To jeste, uvijek idemo na pobjedu, tako da. Mi smo maksimalno motivisani da pobjedimo. Definitivno ćemo se boriti, to je sigurno. I beogradski tim promenio je sastav, ali utakmice ove dve ekipe uvek su neizvesne i zanimljive. Prednost domaćeg terena može da bude prednost i domaćoj ekipi, ali to ne mora ništa da znači. Igrači Spartaka su spremni da pokažu jedan dobar rukomet uz podršku sa tribina. U subotu očekujte od nas sigurno borbu, kao i svaku utakmicu. Naravno, željni bodova smo svake utakmice, ali posebno ovaj vikend kad nam dolazi Crvena zvezda. Prošle godine smo mi njima uzeli bodove u gostima, oni nama uzeli bodove u gostima, to je s kući. Želimo pobedu, spremali smo se, ali naravno, nikad ne podcenjujemo nikoga, nego igramo za sebe i za ekipu. Utakmica između Spartaka i Crvene zvezde igra se u subotu 5. oktobra u hali sportova od 19. časova. Ženska fudbalska reprezentacija Srbije spremno dočekuje utakmicu protiv Austrije. Poznato je da se naše najbolje fudbalerke bore za što bolji plasman u okviru kvalifikacija za evropsko prvenstvo naredne godine. Ovaj meč naši igračici igraju u Nišu 8. oktobra na stadionu Čair. Naporno smo radili, naporno smo trenirali, ali isto tako smo se jako lepo družili na terenu i van njega. Imamo sjajnu atmosferu u timu i mislim da je to jedan od bitnih faktora koji će nas odvesti na evropsko prvenstvo. U nastavku fudbalskog šampionata ekipa TSC-a gostuje u Surdulici, ekipi Radnika. Ekipa iz Bačke Topole u ovaj meč ulazi sa željom da pruži maksimum kako bi osvojili nove bodove i tako učvrstili poziciju na vrhu tabele. Košarkaši Spartaka počinju takmičenje u okviru druge savezne lige. Subotički tim u prvom kolu dočekuje tim Žitišta. Utakmica se igra u nedelju 6. oktobra u hali sportova sa početkom u 17. časova. Klub se potrudio da ove godine u sastavu ima što više domaćih igrača.